Mlekarska škola dr. Obren Pejić ove školske godine upisala je prvu generaciju džaka koji će se školovati za veterinarskog tehničara. Ovaj obrazovni profil u ponudi je zbog manjka kadra na tržištu rada, kaže direktor škole Nenad Đorđević. Veterinarski tehničar zaista pokazava se kao pun pogodak, novi obrazovni profil u mlekarskoj školi, ima opisano je 20 učenika, tako da kvalitet učenika je taj koji garantuje budućnost i kvalitetno znanje, ne samo mlekarske škole, već i da kažemo celog našeg područja Pirotskog regiona, s obzirom na deficit ovog obrazovnog profila. Onaj teoretski deo koji su sticali u prvom polugodištu već sada kroz profesionalnu praksu na kraju školske godine i već kroz neke časove praktične nastave upoznavati se i sa onim najlepšim praktičnim delom. Direktor veterinarske klinike Piro dr. Dejan Živić kaže da su u Srbiji pre svega deficitarni veterinari koji rade sa krupnom stokom, a takav stručnjak navodi nedostaje i Pirotskoj klinici. U ponednjak sam bio na komori Tamo sam čuo jedan poražavajući podatak da se 400 veterinar u Srbiji bave krupnom stokom, znači velikom praksom. Dodaje da na obim posla ljudi ove struke direktno utiče i stanje stočnog fonda. A ko će da nam leči krave, to je jako diskutabilno. I da li ćemo uopšte imati krupnu stoku krave, ovce i svinje, svesti smo da... je pad, da smo mi bili neke dobčarski kraj, da zdaj smo spali na ispod 10.000 ali oko 10.000 ovaca. Imamo, nimamo dobčara, nimamo radno snagu, a iz sela so propale, to so v glavnem staračka gazinstva. Tako da od stočarstva, teče se težko živeti, mislim, predvsem na veterinare. V veterinarskoj klinici Piro trenutno radi 20 veterinarskih tehničar in 8 doktora veterine.